Novogodišnja noć u Crnoj Gori protekla je bez većih incidenata, kažu u policiji. Ipak izdvajaju tuču koja se sat i po prije ponoći dogodila u podgoričkom naselju Zabjelo u kafeu Liberty. Prilikom intervencije povrijeđeno je 5 policijskih službenika. Jedan policajac zadobio tešku tjelesnu povredu u vidu potresa mozga, dok su četvorica zadobili lake tjelesne povrede. Naime, policijski službenici napadnuti su od strane više lica koji su prema njima bacali flaše, čaše i ostale predmete iz objekta. Međutim, brzom i efikasnom intervencijom navedenih policijskih službenika spriječen je veći incident. U tuči su učestvovale 2 grupe mladića. 5 lica identifikovano kao učesnici pomenutog događaja, 4 su lišena slobode dok se za jednim licem još traga. A zbog sumnje da su počinili krivično djelo napad na službeno lice tokom dužnosti, uz krivičnu prijavu privedeni su kod tužioca. Inače, tokom noći policija je registrovala ukupno 6 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, a dogodilo se i 11 saobraćajnih nezgoda. U kojima su 2 lica zadobila teške tjelesne povrede, dok je 5 lica zadobilo lake tjelesne povrede. Privremeno su oduzete 24 vozačke dozvole, a zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola lišeno je slobode 14 lica. Sa alkoholisanim osobama posla su imali i u hitnoj pomoći. Osim toga, noć je bila uobičajena. Bilo je malo više posle ponoći pijane omladine, odnosno dosta više, i eto, to je jedina razlika. Mi smo imali oko 80 pregleda u ambulanti i oko 25 kućnih posjeta. Imali smo jedan saobraćajni udes na koji smo izašli. Manje više, to je neki standardan broj pacijenata za noćnu smjenu. Razliku u obimu posla u odnosu na uobičajeni imaju i u policiji zbog još aktuelne akcije petarda. Od 18. decembra, kada je počela, oduzeli su 34.500 komada raznih vrsta petardi i 60 vatrometa.